Vrhovna državna tužiteljka Ranka Čarapić pozvala je lidera SNP-a Srđana Milića kako bi dogovorila razgovor o njegovim tvrdnjama o povezanosti DPS-a i Darka Šarića tokom lokalnih izbora na Žabljaku. Interesantna je priča oko telefonskog razgovora. Interesantna je priča oko toga restorana. Interesantna je priča oko fotografije i oko svega ovoga ostalog. Lider pokreta za promjene Nebojša Medović tvrdi da Milić ima zajedničku fotografiju šefa diplomatije Milana Roćena i Šarića na Žabljaku. Imaćemo o čemu da se ispričamo kad me zovnu na taj razgovor. Dakle, mislim da ozbiljni ljudi ono što imaju da kažu ne govore preko Facebooka i u izjavama za javnost, nego govore o namo gdje su pozvali da ih pozovu, a to je državno tužilaštvo. To će verovatno biti u ove dva dana. Medović je pozvao Milića da objavi fotografiju sa Žabljaka, a lider SNP-a ni danas nije želio da potvrdi da li je uopšte ima. Ja ću, pošto završim iskaz državnom tužiocu, imati što da kažem za neistine koje je rekao Nebojša Medović i imati što da kažem za neistine koje je rekao Milan Roćen. Jer ja među njima dvojicom nalazim tu jednakost, a svako to priča iz svojih razloga. Milić je na novogodišnjem koktelu SNP u Bijelom polju ponovio i da se ne slaže sa odlukom premijera Igora Lukšića oko izbora Aleksandra Pejovića za glavnog pregovarača sa Evropskom unijom, jer takav izbor stvara sumnje kome će on biti odgovoran, vladi ili građanima.